Evo, lijepi pozdrav svima. Ja sam Blanka Levačić i tema mojeg današnjeg predavanja je djelovanje u zajednici i zapravo prikazat ću vam jedan mogući segment, mogući jedan način samog tog djelovanja i zapravo predstaviti prvenstveno projekte provedene u Udruženju arhitekata Međimurja. Sad vjerujem kao što sam se ja, tako ste se vjerojatno i svi vi u svojem djelovanju često postavljali 5 osnovnih pitanja. Pa tako možemo i o djelovanju u zajednici postaviti ta pitanja. Tko, što, gdje, kada i zašto. Koja je zapravo uloga arhitekta? Već smo prije zapravo vidjeli da mi stvarno imamo priliku biti ne samo oni koji nužno uvijek čekaju investitora koji definira narudžbu, program, pribavlja potrebna financijska sredstva, već mi kao arhitekti možemo pokrenuti i usmjeravati teme i projekte koje smatramo bitnima. Pri tome, promjenom tih prividno zapravo zadanih granica našeg djelovanja, potencijalno se opet vraćamo na neku osnovni zadatak našeg rada, a to je briga o prostoru. I pri tome spori, ali mogu tako reći dugoročni put je veća prisutnost u zajednici i edukacija šire javnosti, važnosti prostornog planiranja, urbanizma i arhitekture. Sad pitanje gdje? Mislim da je zapravo za prostor Hrvatske izrazito bitna afirmacija manjih gradova i sela, dakle i ta tema decentralizacija, sve to moguće ostvariti kroz snažniju aktivaciju lokalnih društava arhitekata. I pri tome svaka generacija djeluje u različitom kontekstu, suočena s različitim prilikama i problemima, upravo su EU sredstva, EU projekti prilika i za manje edukativne participativne projekte. I sad pitanje zašto sve to, nama se tu iskristaliziralo nekoliko tema, to je važnost javnih prostora, potencijali manjih gradova, važnost edukacije građana, posebice mladih i važnost graditeljskih znanja i vještina. Pri tome krenuli smo sa nekim manjim projektima, a potom smo od 2018. Pa nadalje proveli 2 veća projekta sufinancirana iz europskih fondova, to su laboratorij arhitekture i poligon arhitekture i u kojima je došlo do suradnje između udruženja arhitekata, dakle različitih aktera, grada, srednjih škola i drugih uključenih. Ovo bi bili neki osnovni koraci cijelog tog procesa tih projekata, dakle od same početnog nultog tog koraka koji je na početku posebice sa prvim projektom bio najzahtjevniji u smislu stvarno međusobnog povjerenja svih uključenih i spremnosti i volje za stvarno sudjelovanje i provedbu ovakvih projekata. Sad u samoj razradi i prijavi za financiranje postavilo se pitanje želimo li i možemo li to raditi na način da se zaustavimo na teorijskom dijelu, na radionicama ili ipak idemo s onim da, kao što svi znamo, najbolje učimo iz onoga što stvarno i radimo, dakle tako najbolje uče mladi, ali i mi sami. I onda smo odlučili da idemo na način da idemo u do the real thing. I prvi takav pokušaj bio ovaj manji projektić koji naziva Moje školsko dvorište iz 2017. Gdje smo u jednoj osnovnoj školi proveli predavanja, dakle taj teorijski dio, male radionice i krenulo se izvedbom rekonstrukcije prilaznog prostora, stepenica i prilazne rampe u kojoj su sudjelovali, čiji izvedbi su sudjelovali učenici graditeljske škole. Veći projekt o tom je bio laboratorij arhitekture podijeljen na 3 ova neka glavna segmenta. Krenulo se dakle s teorijskom edukacijom, potom studijskom putovanju u Ljubljanu koje je bilo izrazito inspirativno za učenike. Nakon toga su krenule radionice sa analizom i mapiranjem javnih prostora grada,
sa analizom prostorno-planske dokumentacije, analizom tema poput zelenila, izgrađenosti grada Čakovcu, prometa, javnih otvorenih prostora i tome slično. I tada smo putem makete i razgovora dobili pregled svih tih tema. Nakon toga krenulo se sa zapravo radionicama gdje smo fokus stavili na prostor potoka Trnave, a tu temu smo davali upravo iz razloga da sa učenicima, sa mladima prolazimo i teme koje nisu možda toliko česte, dakle teme sagledavanja prostora cijele županije, jer potok Trnava prolazi kroz cijelo Međimurje. I potom smo se spuštali na niža mjerila, dakle sam grad i došli i do teme same jedne lokacije i dizajna urbane opreme. Dakle, pri tome smo vidjeli da zapravo njima, mladima je kao vjerojatno i većini ljudi lakše razmišljati u mjerilu, manjem mjerilu, mjerilu klupa, dakle samog urbanog mobiljara, dok ova veća mjerila vezana na urbanizam su im zapravo i teža. Radilo se i kroz makete, skice, te se potom došlo, iz toga se iskristaliziralo nekoliko mogućih prostornih intervencija. Jedna od njih su bili ove mreže koje su se bojale prijedlozima učenika i na 6 mostića u gradu, upravo da se upozori na samu važnost tog prostora, postavile su se privremeno te mreže. Potom jedna od intervencije su bile i stazica isto u blizini samog potoka Trnave, gdje su opet učenici razradili neke od grafičkih kompozicija i odmah ih i nanijeli na sam prostor. Treća intervencija bila je ona vezana na košarkaško igralište kojim se zapravo prije same intervencije analizirali su se postojeći sportski igrališta u Čakovcu i pridružile su im se određene boje uređenosti i uz to, dakle, sa učenicima su određeni lokacije za moguće predloge novih lokacija sportskih igrališta. I se to potom s tog apstraktnog prikaza prenijelo na znači pridružilo se lokacijama u gradu, smjerovima u gradu i segmenti su se bojali u te boje koje su prije bile definirane u analizu. I nakon toga kod četvrta intervencija bila je ova zapravo najveća intervencija, to je stvaranje novog malog prostora zelene oaze gdje se zapravo želo poticati stanovnike grada na drugačiji pošteniji zabavni način korištenja urbane opreme. Pri tome se evo išlo, dakle radilo se, izrađivali ležaljke, u suradnji sa tehničkom školom izradili su se i stabala. Mogu reći dakle da je taj prostor stvarno saživio sa gradom i mladi su ga izrazito dobro prihvatili, te je on intenzivno korišten. Drugi projekt koji smo proveli 2021. i 2022. je poligon arhitekture. Tu smo uz mlade radili i sa starijim građanima koji su zapravo nama prenosili neka sjećanja o Čakovcu i prostoru Čakovca i sakupljali su stare fotografije i dijelili s nama sjećanja na te prostore. U drugom tematskom bloku bavili smo se međimurskom tradicijskom arhitekturom kao inspiracijom i opet smo tu krenuli od ovog najšireg mjerila, to je bila analiza raznolikosti ruralnih naselja Međimurja. Potom smo se spustili na mjerilo seoskog imanja gdje smo s učenicima analizirali, posjetili nekoliko imanja selima u Međimurju i analizirali njihovu prostornu organizaciju, te analizirali prostornu organizaciju tradicijskih kuća i materijala koji su upotrebljavani.
u Međimurju i izrađena je i fotodokumentacija tog putovanja po Međimurju. Također pokrenule su se teme mogućnosti novih funkcija starih seoskih imanja, dakle tu su učenici bili puni zapravo dobrih ideja. Također osmislili su i slogane za prostor rekreacije uz tog potoka Trne kroz cijelo Međimurje. I onda se opet prešlo na ovo manje mjerilo i razradu intervencije prostorne, to opet u prostoru koji je u nastavku onog prijašnjeg projekta u Čakovcu. Kao materijal za taj tematski blok odabrana je opeka koja je povijesno vezana na sam prostor Međimurja, te su tu ispitivanja mogući načini slaganja samog opeke. I krenulo se sa, opet, dakle, na isti način kao na prethodnom projektu, na izvedbu sa učenicima i velikom pomoći majstora i profesora Graditeljske škole Čakovec. Dakle, učenici su izrazili, dakle, svi oni, pogotovo ovi koji nisu u graditeljskoj školi, ne se sreću se svakodnevno sa radom na terenu, izrazili su veliko zadovoljstvo upravo takvim, opet tim do the real thing, i to u najboljem sjećanju. Ovo je samo kratki pregled da vidite čisto količinu broja učenika, majstora, članova udruženja, profesora, svih uključenih škola i svih ostalih suradnika koji su omogućili da se sve ovo ostvari. Sad, kao neki zaključak zapravo možemo si postaviti pitanje koje je značaj i korist ovakvih edukativno-participativnih projekata. Mislim da to možemo gledati kroz 3 osnovne pozicije. To je pozicija samih sudionika i njihova spoznaja da svojim aktivnim djelovanjem stvarno mogu biti dio vidljivih prostornih i društvenih promjena. Potom to je ova pozicija mentora, dakle tu su i arhitekti, sve ostale struke, a to je da i mi učimo kako bolje sagledavati potrebe prostora, probleme u prostoru, ali i prvenstveno i potrebe stanovnika koji u tom prostoru žive. I naravno opet ta glavna tema koja je tema ovog predavanja je pozicija cjelokupne zajednice i to je upravo kroz ovakve manje edukativne projekte je stvaranje i povezivanje, upoznavanje svih aktera i kvalitetnija suradnja i stvaranje međusobnog povjerenja. Evo, to je to ukratko od mene. Hvala.